Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije. U nastavku vijesti dana. U Palati Republike proslava Trumpove pobjede uz pjesmu i harmoniku. Akcija Ogan 3 pretresi u više gradova u Republici Srpskoj Federaciji BiH. Uhapšeni migranti na području Gacka. Osnovna škola Vuk Karadžić proslavila dan škole. U Umjetničkoj galeriji Bokić otvorena izložba trebinskih i vojvođanskih umjetnika. Porodica Gale je pomogla 112 porodica u Trebinju. Veliki broj građana okupio se ispred Palate Republike u Banja Luci povodom pobjede Donalda Trumpa na američkim izborima. Trumpovu pobjedu sa građanima je proslavio i predsjednik Srpske. Naravno, za nas je ovo jedan dan u nizu, ali može da bude veoma važan. Vjerujem da je ovo naša pobjeda, da ovo isto tako znači da ćemo mi u Republici Srpskoj imati bar malo više šanse da se stanovišta naših interesa možemo da dopremo do centara moći i odlučivanja koji su naravno i između ostalog i Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo željeli pobjedu Trumpa i evo to nam se desilo. Ja je nekako računam jednako kao i sve naše pobjede do sada. Dosadašnja administracija je bila nepravedna prema nama. Ona je bila navijačka i bila je u funkciji favorizovanja druge strane. Mi sada očekujemo da će američka administracija na čelu sa Trumpom svakako biti objektivnija. Na kraju imamo iskustvo od njegovog prvog mandata i vjerujemo da ćemo naći načina da dopremo do važnih ljudi u njegove administraciji da objasnimo ovu situaciju. Nama u Republici Srpskoj je važno da u okviru međunarodnog sporazuma koji se zove Dejtonski nastavimo da radimo. Ali ti su uslovi naši moraju sada da budu jasni. Oni moraju da podrazumijevaju vraćanje na izvorni Dayton svega onoga što je, ili modeliranje svega onoga što su oni nama otjeli. Dakle, zato vam hvala. Dakle, želim da pošaljemo poruku da se i mi radujemo ovoj pobjedi. Mnogi naši ljudi neće razumijeti o čem se radi, ali mi koji se bavimo politikom to itekako razumijemo. I zato je važno da danas pošaljemo poruku podrške. I moram da kažem da je naša zajednica u Americi odigrala značajnu ulogu i da je to bilo vidljivo. I upravo sam sada razgovarao sa predstavnicima naše zajednice u Americi koji slave ovu pobjedu. Računa se da je preko 95% Srba u Americi glasalo za Trumpa. To nije malo. U nekim zemljama to je bilo gotovo odlučujuće. Treba da uputimo čestitke predsjedniku Trumpu, ali isto tako Republikanskoj partiji koja je zaista osvojila sjajne rezultate ovdje i bukvalno pokazala da je ovaj pokret pod kojim su vodili cijelu ovu kampanju da zaista dao rezultata. Mislim da je ovo dobro za Ameriku, ali je dobro za cijeli svijet, s obzirom da je svijet danas malo više nego što i mnogo više od onog što bismo rekli u uzburkanom stanju i mislim da će biti dobro da postoji jedna racionalna politika. Ali isto tako i mi koji se nalazimo na Zapadnom Balkanu također očekujemo isto tako jedan racionalniji pristup prema svima nama. Zahvalnost, kao što je predsjednik rekao, našim ljudima, dakle Srbi za Trumpa je već bila poznata i prepoznata kampanja koja se vodila u Americi. Mi smo koordinirali određene aktivnosti s njima, stajali na raspolaganju i mislim da su oni odradili zaista veliki politički posao s obzirom da nikada ranije nije postojala takva uniformnost kad je u pitanju dakle srpsko glasačko tijelo koje živi u Americi sa pravom glasa, sa svojim životima koji su tamo organizovani. Vjerovatno zbog toga što su i oni prepoznali prijetnje od svega onog, sve ove prijetnje s kojima smo morali da živimo u ovom prethodnom periodu i vide tračak nade u tome da imamo jednog racionalnijeg lidera, da imamo jednu administraciju koja će na drugi način posmatrati i svijet, ali naravno i sve ono što se dešava u Americi. Čestitke još jednom, ja mislim da je ovo zaista veliki uspjeh. U Palati Republike Srpske proslavljena je pobjeda kandidata Republikanske stranke Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. Dodik je zajedno sa premijerom Republike Srpske Radovanom Viškovićem, srpskim članom predsjedništva BiH Željkom Cvijanović, ministrom za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Srpske Željkom Budimirom, ministrom zdravlja i socijalne zaštite Alenom Šeranićem, delegatom u Domu naroda u Republici Srpskoj Radovanom Kovačevićem i ostalim saradnicima proslavio pobjedu Trumpa uz pjesme Ne može nam niko ništa i Srpkinja je mene majka rodila, a u pratnji harmonike.
Profesor međunarodnih odnosa Željko Budimir izjavio je da je kandidat Republikanske stranke na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama Donald Trump nada cijelom svijetu da će Amerika voditi realnu politiku koja će uvažiti interese drugih stranaka i neće biti ideološki motivisana. Trump je nada čitavom svijetu da će Amerika voditi jednu realnu politiku koja će uvažavati interese drugih strana, neće biti ideološki motivisana. Mi smo imali prethodnu administraciju koja je čitavu situaciju u Bosni i Hercegovini posmatrala kroz jednu ideološku prizmu 90. godina, gdje je Bosna i Hercegovina bila konstrukt tih neoliberala i potpuno je zanemarivala situaciju na terenu, pokušavala je da pravi određenu vrstu inženjeringa koji nije odgovarao realnoj situaciji, a ako hoćete ni međunarodnom sporazumu koji se zove Dejtonski sporazum, nije odgovarala ni ustavu. Zbog toga je to nova nada da će Bosna i Hercegovina biti puštena da za domaćim liderima nađe rješenje za one probleme s kojima se mi susrećemo ovdje. I najgori oblik za jednu državu jeste miješanje stranih ambasada u unutrašnje političke procese koji nikad ne doprinose rješenjima političkih problema. Bosna i Hercegovina je ušla u jednu duboku krizu, pre svega zahvaljujući konstantnom intervencionizmu stranih ambasada zapadni. Najgore intervencionizam je dolazio od američke ambasade i američkog ambasadora Majka Marfija, koji je imao, da kažem, lični problem sa Republikom Srpskom, sa rukovodstvom Republike Srpske, i to se odražavalo na sve političke procese koji su u zadnje vrijeme bili u Republici Srpskoj. Nada za nas je da će, kao i prethodnom mandatu Trumpa, Bosna i Hercegovina biti puštena u političke procese kroz kompromise, saradnju i međusobno uvažavanje i razumijevanje, gdje će odgovornost glavnu za te procese da preuzmu domaći politički akteri. Grupa migranata, među kojima su i lica osumnjičena za krivična djela u nekim evropskim zemljama, uhapšena su na području Gacka. Nakon sprovođenja u policijsku upravu Trebinje, migranti će biti predati službi za odnose sa strancima na dalje postupanje. Migranti, odnosno njih desetak, koje je gatačka policija otkrila rano jutro, su iz Maroka, Palestine, Irana i Egipta. Policijski službenici Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u nastavku akcije Oganj 3 na osnovu naredbe suda BiH vrše pretrese na oko 20 lokacija na području Trebinja, Gacka, Banja Luke, Poslušja i drugih gradova u BiH. Pa evo, upravo u toj akciji učestvuju i pripadnici žandarmerije. Ali ja ću prije svega, ako dozvolite, reći samo dvije rečenice. Organizovani kriminal uništava svako društvo. Najteži oblik uništavanja dominantno ekonomske suštine jednog društva, a i svih drugih njegovih karakteristika, je organizovani kriminal. Organizovani kriminal je težak po samom svom načinu izvođenja, u tom smislu je jako težak i za otkrivanje, to je veliki problem za sve policije svijeta, a druge strane uništava ekonomsko biće vaše države. I ova akcija je primjer upravo osposobljene se Ministarstvo unutrašnjih poslova u sadejstvu sa drugim organima, to je svega u ovom konkretnom slučaju Poreska uprava, inspektorat i druge policijske agencije u Federaciji Bosne i Hercegovine pod nadzorom Tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine. Ovdje se radi o jednoj akciji koja traje dugo se priprema, Oganj 3, kako ste i sami naveli, ima kodno ime, a radi se, dakle, o obradi i rješavanju najtežih te oblika organizovanog kriminaliteta u vezi sa krijumčarenjem, nedozvoljenim krijumčarenjem akciznih roba i pranjem novca. Biće tu sigurno otkriveno još drugih niz krivičnih djela koje se potpuno vežu za ovu vrstu krivičnih djela, jer organizovani kriminal sam po sebi sigurno će tu biti vjerovatno elemenata i nekih drugih oblasti, možda i narkomanije, nedozvoljeno držanje oružja, nekih drugih krivičnih djela, falsifikata i tako dalje, koja se često vežu za ova krivična djela. Ali samo ću evo reći da u ovoj akciji, pored Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova, imamo naše pripadnike policijske uprave Trebinje i upravo jedinice žandarmerije. Izvodi se na nekoliko opština u Republici Srpskoj, evo Trebinje, Gacka, Banja Luka, ali i u Federaciji Bosne i Hercegovine, dakle sinhronizovana akcija sa kolegama iz Federacije. U
Trebinju je danas predstavljen projekat Zajedno do radnih mjesta, čiji je cilj obuka nezaposlenih osoba za zanimanja koja su tražena u Istočnoj Hercegovini, poput licenciranih vozača motornih vozila, majstora u građevinskoj i mašinskoj struci, te radnika u ugostiteljstvu. Predstavljen projekat Zajedno do radnih mjesta u Trebinju. Cilj projekta je obuka nezaposlenih osoba za zanimanja koja su tražena u Istočnoj Hercegovini. Svi programi imaju teorijski i praktični dio, a korisnici projekta su isključivo nezaposleni koji žele da se prekvalifikuju i prilagode potrebama tržišta rada. Radi se o projektu vezanu za lokalna partnerstva za zapošljavanje koji sprovodi Međunarodna organizacija rada. I suština radi se dakle o partnerstvima za zapošljavanje. To su partnerstva različitih učesnika, dakle organizacija za podršku poslovanju poput nas, poput komore, obrazovnih institucija, jedinica lokalne samouprave i preduzeća koji su praktično naši korisnici radi kojih sve ovo radimo. Suština je praktično da se uhvatimo u koštac sa problemima funkcionisanja tržišta rada, nedostatka radne snage, pogotovo nedostatka adekvatne radne snage. Privredna komora je glavni implementator i ona je podnosila projekat, ali mi imamo još 13 partnera, dakle ukupno nas 14. To je jedno od najvećih partnerstava i svakako najveći po pitanju površine, jer u njega ulaze grad Trebinje, opštine Foča, Bileća, Gacko i Ljubinje. Tako da naravno dvije srednje škole iz Trebinja i 4 firme i naravno Zavod za zapošljavanje i 3DA razvojna agencija Trebinja. Mi se trudimo da kroz način sprovođenja toga, uključujući partnere, jel tako, znači tamo gdje će oni sutra raditi, da to prilagodimo jer onome, tačno onome što će oni sutra raditi. Cilj obuke je da se skrati vrijeme do sticanja osnovnih znanja i potrebnog certifikata, a teorijska i praktična nastava traju između 150 i 200 časova. U pronalasku zainteresovanih značajno partnerstvo je Zavoda za zapošljavanje, ali i partnerskih firmi. U ovaj projekat smo prepoznali kao vrlo koristan kako bi došli do adekvatne radne snage, to jeste do profesionalnih licenciranih vozača motornih vozila. Samim tim smo se uključili u projekat i u tu praktičnu i teoretski dio nastave. Imamo dio licenciranih vozača, ali nam je bio potreban još, pa možemo reći slobodno, veći dio vozača koji da imaju tu licencu i ovu školu. Program Zajedno do radnih mjesta dio projekta Lokalno partnerstvo za zapošljavanje Istočna Hercegovina trajaće 21 mjesec. Njegova vrijednost je oko 350.000 konvertibilnih maraka, od čega najveći dio novca obezbjeđuje Evropska unija. Osnovna škola Vuk Karadžić proslavila je Dan škole. Ovaj dan se proslavlja u čast velikog reformatora srpskog jezika i pisma Vuka Stefanovića Karadžića. Povodom toga, vrijedni učenici i nastavnici su sa posebnom pažnjom pripremili priredbu te predstavili bogat kulturno-umjetnički program. Praznovanje Dana škole je prilika da se istakne značaj Vuka Karadžića u očuvanju srpskog jezika i kulturnog identiteta, a također omogućava učenicima da pokažu svoje talente i kreativnost. Ova priredba je za nas jako značajna, obilježavamo ime današnje škole i već godinama tradicionalno to obilježavamo. Ono što je jako bitno od ove školske godine, krećemo da učestvujemo u jednom zajedničkom programu sa našim povratimskim školama. Mi preko sve idemo u Loznicu gdje ćemo zajedno sa školama, 5 škola iz Loznice, da učestvujemo u jednoj centralnoj manifestaciji povodom Dana škola Vukovih. Tako da će naši učenici da učestvuju i u kulturnom programu, predviđene su određene sportske aktivnosti kao i određena kviz takmičenja. Znači sprema jedan bogat program koji će naši 6 škola da zajedno realizuju. Mi organizujemo i izložbe učeničkih radova kao i literarne radove, a ove godine smo predvidili jedan kviz s koji ćemo obnoviti istoriju srpskog jezika i značaj Vuka i njegov doprinos našem jeziku. Na priredbi se učenici pokazali znanje i vještine koje su savršavali tokom godine. Ja vodim program, najavljujem tačke. Prvo započinje veliki hor sa pjesmom Pjevaćemo što nam srce zna, onda onda smo voditelji ja i moj drug Andrija Sarić, pa vladika Atanasije Azbuku Bože volim, koju govori Sara Ačić, mali hor Vuče mudra glavo, Simović Vuk Karadžiću, Rogač Azbuka je savladana, mali hor kad bi svi ljudi na svijetu, voditelj Aleksa Šanti, Đačka pjesma, Crnčević, kad bi men dali jedan dan, ritmička grupa Kišobran, onda ja sam uvodim nastavak programa, onda Ljubivoj Ršomović, Hajde da rastemo,
veliki hor, ceo svijet je naš. Rorić, Sreća, ritmička grupa Ja sam za ples, veliki hor Jao Bašti, voditelj odjava, tu nastupamo ja i moj prijatelj i odjavljujemo program. A program se završava sa mali horom Slovaricom. Sreća je možda plava, sreća je možda zelena, sreća je uvijek velika, čak i kad je malena. Koliko vam je trebalo da se pripremite za današnju priredbu? Pa, pripremili smo se jako dosta. Učiteljica nas jako puno spremala za ovo, jer nama to isto mnogo znači. Posjećamo, Vuk Stefanović Karadžić je najznačajniji lingvista 19. vijeka, a ova priredba je podsjetila na važnost obrazovanja i zajedništva. U organizaciji Udruženja likovnih umjetnika Istočne Hercegovine Milorad Ćorović juče u Umjetničkoj galeriji Bokić otvorena jesenja izložba radova članova ovog udruženja i članova Saveza Udruženja likovnih umjetnika Vojvodine. Predstavljeni su radovi 17 članova Trebinskog i 10 članova Vojvođanskog udruženja. Jesenja izložba bit će otvorena do 15. novembra. U Umjetničkoj galeriji Bokić otvorena je jesenja izložba koja predstavlja rezultat saradnje između članova Saveza udruženja likovnih umjetnika Vojvodine i Udruženja likovnih umjetnika Istočne Hercegovine Milorad Ćorović. Ova dva udruženja su prošle godine potpisala sporazum o saradnji. Nina Lojović-Milinić, predsjednik ULUIH-a, je rekla da ovaj sporazum za početak podrazumijeva izložbe u Trebinju, a za 25. novembar je planirana u Novom Sadu. Ova izložba je u okviru projekta Dani ULUIH-a, koje je naše udruženje pokrenulo već prije par godina i mi smo dali sebi za cilj da svake godine unesemo neku novinu pored one izložbe na trgu koja je već 11 godina. Tako da je ove godine novost upravo ova izložba u saradnji sa udruženjem iz Vojvodine. Večeras je predstavljeno 10 umjetnika iz njihovog udruženja i 17 umjetnika našeg udruženja, tako da umjetnici su se predstavili od 2 do 5 radova, tako da zaista imamo jedan veliki broj radova večeras u našoj umjetničkoj galeriji Bokić. Iz Saveza udruženja likovnih umjetnika Vojvodine ističu da je ova saradnja od velike važnosti, te da predstavlja razmjenu iskustava koja je vrlo značajna za umjetnike. Svakako je da za nas izazov prvo da se tako nešto realizuje i budžetski da se pokrije na određeni način da se to, da kažemo, odvije i realizuje. I s jedne i s druge strane, znači, nismo toliko blizu, ipak je to neki, da kažem, i poduhvat za nas. S druge strane, izazov je zato što danas mislim da se malo nas umetnika razmenjuje, malo imamo mobilnosti između gradova. Treba obnoviti te odnose i na mladima. Na mlađima ostaje, to su ove baš mlade generacije koje završavaju fakultet ili su na masteru. Na njima ostaje udruženjima da se povežu, mladim umetnicima razmena studenata, rezidencije. Mislim da je to, ima se velike šanse da opstane. Slađena Skočajić, načelnik Odjeljenja za kulturu, je istakla da grad Trebinje podržava rad brojnih udruženja koja prave značajne rezultate. Ono što je dragoceno u ovom udruženju je činjenica da nisu udruženje zatvorenog tipa, da opet čuvaju kvalitet. Šta znači ta kombinacija? Pa znači da su likovni umjetnici se okupili oko svoje struke, ali da su dozvolili i da im se pridruže amateri, da su dozvolili da im se pridruže umjetnici iz drugih regija koji iz nekog razloga žele da stvaraju i izlažu u okviru ovog udruženja. Izložba je realizovana u okviru Dana ULUIH-a, a pod pokroviteljstvom grada Trebinja i Gradskog odjeljenja za kulturu. Jesenja izložba radova članova Trebinskog i Vojvođanskog udruženja Umjetničkoj galeriji Bokić bit će otvorena do 15. novembra. U Dnevnom centru za stare osobe danas je za 112 korisnika Centra za socijalni rad Trebinje uručena novčana donacija porodice Galeb, ukupnom iznosu od 20.000 maraka. Pomoć je prvenstveno dodijeljena socijalno ugroženim licima, korisnicima jednokratne novčane pomoći Centra za socijalni rad Trebinje. Zoran Andjušić, direktor Centra za socijalni rad Trebinje, je istakao da porodica Galeb već duži niz godina poklanja značajna sredstva za najugroženije porodice iz Trebinja,
pa je tako i ove godine 112 korisnika Centra za socijalni rad Trebinje dobilo novčanu donaciju porodice Galeb u ukupnom iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Donacija iznosi 20.000 konvertibilnih maraka koju smo raspodijelili na način da smo 27 korisnika po 300 maraka, 34 korisnika po 200 maraka i 51 korisnik po 100 konvertibilnih maraka rasporedili. Dugujemo veliku zahvalnost porodici Galeb na njihovoj humanosti koju iskazuju prema svom zavičaju. Milorad Matijašević, predsjednik fondacije Slobodan i Margareta Galeb, kaže da je povod dolaska svake godine u Trebinje da se hercegovački narod pomogne koliko je moguće. Matijašević, koji je sestrić Slobodana Galeba, je podsjetio da je njegov ujak preminuo u junu ove godine, ali da je porodica odlučila da nastavi humanitarni rad u Trebinju. Nadam se da će to i u buduće da se dešava, da ćemo to i u buduće raditi, ali u svakom slučaju ja bi još iskoristio priliku da uputim apel i ostalim ljudima u gradu Trebinju, privrednicima i ostalim, da daju neki doprinos i da ljudima koji su u stanju socijalne potrebe pomognu na bilo koji način. Slobodan Galeb je poznati humanista hercegovačkog porijekla koji je decenijama živio u Americi, a među brojnim dobročinstvima donirao i novac za dogradnju novog krila bolnice Trebinje. U nastavku ostale vijesti iz naše regije. Centralna izborna komisija BiH utvrdila je rezultate lokalnih izbora za opštinu Foča, nakon čega je konačno poznat sastav Fočanskog parlamenta. U novom sastavu Skupštine opštine Foča odbornike će imati 8 stranaka i to je SNSD 10, SDS 5, Demos 3, Socijalistička partija i Ujedinjena Srpska po 2, a po jednog odbornika DNS, SPS i NPS. U odnosu na prethodni saziv, SNSD je porastao za 2 odbornika sa 8 na 10, a za po jednog SDS sa 4 na 5 i Ujedinjena Srpska sa 1 na 2. Demos je ostao na 3 odbornika, kao i socijalisti na 2, a pad bilježi DNS sa 3 na 1, SPS sa 2 na 1, te SDA koja je imala jednog odbornika, a sada je ostala ispod crte. Uz SDA predstavnika u Fočanskoj skupštini neće imati ni NDP, koji u ovoj opštini više ne djeluje i nije ni izlazio na izbore. Novi politički subjekt u lokalnom parlamentu je Narodna partija Srpske, koja će imati jednog odbornika. Prema utvrđenim rezultatima, novi stari načelnik opštine Foča, kandidat SNSD-a Milan Vukadinović, dobio je 5.344 glasa ili 53,73%, a kandidat SDS-a Volja naroda Ognjen Bodiroga 4.602 glasa, odnosno 46,27%. Nakon što je CIK utvrdio rezultate, učesnici izbora mogu da u roku od 72 časa podnesu zahtjeve za eventualno ponovno brojanje glasova ukoliko smatraju da je bilo nekih nepravilnosti. Boračka organizacija Foča obilježit će u petak 8. novembra krsnu slavu, pravoslavni praznik svetog velikomučenika Dimitrija Mitrovdan. U prostorijama gradske uprave Trebinje danas je održana radionica na temu senzibilizacija poslodavaca i kandidata lica sa invaliditetom za zapošljavanje, koja se realizuje u okviru projekta Budućnost za druga. Projekat zajednički realizuju organizacija amputiraca Republike Srpske sa partnerima uz finansijsku podršku Evropske unije, ambasade Švedske i tehničku podršku Međunarodne organizacije rada u BiH. Treći dan otvorenih vrata za preduzetnike i privrednike sa područja grada Trebinje biće održan u ponedeljak 11. novembra 2024. godine. Dan otvorenih vrata je ustanovljen s ciljem unapređivanja poslovnog ambijenta i poboljšanja komunikacije lokalne uprave sa preduzetnicima i privrednicima, te povećanja kvaliteta usluga koje gradska uprava pruža privrednim subjektima. Prijavni obrazac možete naći na zvaničnom sajtu gradske uprave.
Javna ustanova za predškolsko vaspitanje Budućnost Bileća raspisala je konkurs za upis djece u program predškolskog vaspitanja i obrazovanja za djecu pred polazak u školu u 2025. godini. Roditelji čija djeca nisu obuhvaćena redovnim predškolskim programom mogu do 15. novembra 2024. godine da prijave svoju djecu u prostorijama vrtića svakim radnim danom od 10 do 12 časova. Šahovski klub Tribunija u Domu mladih u subotu 9.11.2024. godine sa početkom u 10:30 organizuje međunarodni memorijalni šahovski turnir Mirko Albijanić i Velimir Remetić. Pravo učešće imaju svi igrači zaključno sa 2004. godištem. Švajcarski je sistem takmičenja u 9 kola, a tempo igre je 10 minuta plus 3 sekunde po igraču. Veterani fudbalskog kluba Rudo otputovali su u Njemačku gdje će odigrati dvije prijateljske utakmice. Pored utakmica bit će ovo prilika za druženje sa sportskim prijateljima iz drugih klubova. Na inicijativu Željka Đurovića i Njegoslava Pecikoze 26 nekadašnjih fudbalera iz Rudog otputovalo je u Njemačku gdje će odigrati dvije prijateljske utakmice koje su zakazane za petak i subotu u gradu Witten kod Dortmunda. Oni kažu da će nastojati da se predstave u najboljem svjetlu, da su uvijek spremni da se vrate na teren i odigraju utakmicu za svoju ekipu. U sklopu tih naših nekih redovnih aktivnosti došli smo na ideju. Naime, imamo naše drugare gore u Njemačkoj, gospodina Đurovića, Željka i njega Pecikozu, koji su svakako članovi naše grupe. Došli smo na ideju da napravimo jedan izlet za Njemačku gore, da, što bi se reklo, malo ugodimo i sebi. U petak bi imali jednu utakmicu, u subotu drugu, i posle tih nekih, da kažem, veselja, fešti koje ćemo svakako organizovati gore zajedno sa svim tim domaćinima, u subotu na nedjelju bi se vratili. Ukupno nas 26 ide gore, s tim što imamo gore nekih naših još momaka pored Đurovića i Pecikoze koji će doći gore. Znači, bit će negdje oko 30 Ruđana. Drago mi je ovo što se zorganizovalo, da idemo prvi put preko granice. Nadamo se da ćemo tamo da nastupamo kao pravi klub, da možemo da ostvarimo neki fin rezultat. Sigurno da će to biti jedan poseban doživljaj, da će biti jedan poseban događaj, da ćemo imati odlično druženje. A po programu ćemo odigrati dve utakmice. Jedna utakmica je sa klubom iz Srbije i jedna utakmica je sa domaćim klubom iz Njemačke. Pored odigravanja utakmica imamo i ono što mi uvijek praktikujemo, to je treće poluvrijeme, i nadamo se dobrom druženju i očekivanja su sigurno najbolja u svemu. Načelnik opštine Rudo Dragoljub Bogdanović i njegov zamjenik Jovica Vidaković ispratili su nekadašnje fudbalere fudbalskog kluba Rudo, a opština Rudo je financijski podržala njihov odlazak u Njemačku. Ja im želim srećan put, dobro zdravlje, da fino prezentuju našu opštinu i našu Republiku Srpsku, pa da se vidimo kad se budu vratili, a i želja mi je da u perspektivi uspostavimo još bolje odnose sa tom lokalnom zajednicom u Njemačkoj, a oni će sigurno znati da iskoriste i da uspostave dobre kontakte sa ovim klubom koji je tamo u Vitenu. Iako će rezultat biti u drugom planu, fudbalski veterani se najviše raduju trećem poluvremenu, jer je to prilika za druženje sa sportskim prijateljima sa kojima će izgraditi nove mostove prijateljstva. Za kraj vijesti, vremenska prognoza. Danas tokom dana promjenjivo oblačno u sunčane periode, na jugu sunčanije i toplije. Magla će se ponegdje zadržati duže tokom dana uz hladnije vrijeme u tim predjelima, vjetar slab i promjenjiv ili sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 11 do 15, na jugu do 21, u mjestima sa maglom od 7 stepeni. Sutra ujutru hladno i oblačno uz čestu pojavu magle, pogotovo oko rijeka i po kotlinama. U višim predjelima se očekuje mraz, a slab mraz moguće i ponegdje u nižim predjelima.
Tokom dana umjereno do pretežno oblačno u sunčane periode i malo svježije. Magla će se ponegdje zadržati duže tokom dana uz hladnije vrijeme u tim predjelima. Na jugu sunčano i prijatno toplo. Vjetar slab i promjenjiv, ponegdje slab do umjeren, uglavnom sjevernih smjerova. Minimalna temperatura od minus 1 do 4 na jugu do 8, u višim predjelima od minus 4 stepena. Maksimalna temperatura vazduha od 10 do 15 na jugu do 20, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 7 stepeni. Pratili ste vijesti Herceg televizije. Doviđenja.